Međunarodna konferencija policijskih sindikata biće održana prvi put u Crnoj Gori. Tema panel diskusije, koja je planirana za 24. maj u hotelu Parku Herceg Novom, je bezbjednosni okvir Crne Gore kao turističke destinacije. Naša želja je da doprinesemo široj društvenoj zajednici na sve one načine na koje mi možemo da doprinesemo i došli smo na ideju da organizujemo jednu ovakvu konferenciju, odnosno panel diskusiju, koja će biti dio jedne šire konferencije koja će imati i druge sadržaje, iz prostog razloga što je bezbjednost jako bitna za sve građane, za sve države. Na konferenciji će učestovati brojni predstavnici policijskih organa iz regiona. Panelisti na samoj diskusiji će biti državni sekretar Ministarstva unutrašnjih poslova, bit će predstavnik uprave policije, bit će gospodin Ivan Pekić, predsjednik internacionalne policijske organizacije u Crnoj Gori i magistar bezbjednosti, i bit će gospodin Marko Lakić, predsjednik Udruženja sudskih vještaka Crne Gore, koji je čovjek školovani policajac i iza sebe ima 18 godina policijske karijere, ali je tu karijeru prekinuo i počeo da se bavi nekim drugim poslom. Uvjereni smo da će panelisti koje smo odabrali i koji će doći na jedan vrlo kvalitetan i vrlo kreativan način prenijeti svoje znanje, svoje predloge, svoje sugestije koje imaju, i da će našim gostima iz inostranstva biti inspirativni za interaktivni razgovor koji ćemo voditi u drugom dijelu te panel diskusije, gdje ćemo svi zajedno doći do nekih smjernica kako bi trebali da zajedno djelujemo i radimo u interesu kolektivne bezbjednosti. Zbog velikog broja turista, tokom ljetnje sezone u našem gradu uobičajena je praksa da policijski službenici iz susjednih država dolaze u Herceg Novi kao podrška postojećem policijskom kadru. Mi imamo već situacije tokom ljetnje turističke sezone da nam ovdje gostuju, odnosno rade policijski službenici iz zemalja okruženja, i vrlo je lijepo kada turista vidi svog policajca, odnosno policajca iz svoje države u nekom crnogorskom mjestu, kad može da mu se obrati za pomoć, kad može da traži neku informaciju ili da pruži informaciju, jer se on sigurno osjeća lagodniji i slobodniji. Kada je riječ o bezbjednosti u gradu i državi, nju je po riječima Ramandića potrebno graditi zajedno, te su ovakve konferencije odlična prilika da se unaprijedi saradnja sa kolegama iz okruženja. Što se tiče same bezbjednosti, smatramo da nju moramo da gradimo svi zajedno, da je ona opšti interes, i na taj način ćemo pokušati sa našim kolegama iz policijskih sindikata iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije i Makedonije, naravno sa našim gostima, panelistima, da napravimo što bolju prezentaciju Crne Gore kao turističke destinacije. To nam je osnovni cilj. Želili smo da ovog puta je tema bezbjednost i turizam, da povežemo te dvije oblasti. Imaćemo tu goste iz Ministarstva turizma, da bismo Crnu Goru predstavili na najbolji mogući način, odnosno onakvu kakva ona zaista jeste, a to je bezbjedna država koja je širom otvorena za sve ljude dobre volje koji žele da dođe da nas posjeti. Policijski službenici iz regiona su upućeni jedni na druge, te uskom saradnjom koja uključuje i organizaciju raznih konferencija poput ove u Herceg Novom, bezbjedno se može podići na još veći nivo, zaključio je Ramandić. Osnivačka skupština glavnih administratora lokalnih samouprava bit će održana u Herceg Novom u četvrtak 24. maja u hotelu Palmon Bay. Na dnevnom redu prve skupštine novog udruženja na nivou lokalnih uprava u Crnoj Gori bit će usvajanje statuta, izbori predsjednika skupštine i udruženja, kao i izbor izvršnog odbora. Predstojeća nautička sezona prema očekivanjima u Hercegnovskoj gradskoj luci trebalo bi da bude na nivou 2019. godine. Počeli turističke bode dolaze, nadam se da će biti ove godine mnogo brojni nego protekle dvije. Možda dođemo na 18-19 po broju tih većih turističkih plovila. Ostvarili smo saradnju s nekim agencijama s kojima smo radili, sa jednog tržišta Bugarskog do sada nismo dobijali, oni će doći početkom juna na veća grupa plovila. Ako ta saradnja počne, onda ćemo sa tog tržišta imati određene dolaske.
Za sada maj pokazuje, iako je loše vrijeme, znate, nestabilno je ovaj, tako dalje, ali pokazuje da bi ova godina mogla da bude pristojna. Znate, mogla da bude pristojna i ono što je vidljivo, kažem i u samom gradu, a to je zbog ovih hotela koji rade, osjeća se živost. Znate, osjeća se živost. Mislim da je vrijeme negdje u aprilu mjesecu bilo adekvatnije maju, a maj da je trebao da bude tada ovo vrijeme koje se dešava sa kišom i stvarima, ali u svakom slučaju mislim da će se ovo stabilizovati i onda zaočekivati je da se krenu veće zamahu, ali evo, pogledate činjenicu, u Herceg-Novom imate hotel Vjeru koja radi, odnosno bivši hotel Vjeru, u Njivicama, hotele Čeda Popovića koji rade, male hotele koje su otvorene, tako da počeći privatni smještaj da se puni. Dosadašnja praksa pokazala je, kaže Ukropina, da je najbolji period za nautičku sezonu od kraja avgusta do početka oktobra, posebno zbog pristupačnih cijena. Da padaju cijene najma, zato i sada imate recimo cijene najma su ovaj, plovila nešto niža i onda ljudi koji planiraju te godišnje odmore na takav način rezervišu to za taj period i to, nama se to vidi u prometu. A oni svakog slučaja, ako je novo septembar, zadnjih godina, zaista lijep mjesec, to i bude pun pogodak. Nismo cijene podizali već godinama, tiču se nautičkog dijela. Nešto ćemo možda malo korigovati u ovom segmentu za domaće klijente. Mi smo zaista bili više nego korektni svo ovo vrijeme, što se pokazuje nekada i zloupotreba koje nisu dobre od strane naših klijenata, kažem domaćih, novskih. Nismo podizali cijene, prošle godine smo nešto korigovali oko dnevnog boravka za kraći boravak, tako da ne razmišljamo u tom pravcu. Mi smo tu negdje otprilike sa Lukom Kotor, znate, on gdje Luka Kotor prima plovila, ne kruzere. Sa cijenama tu smo negdje u par eura, gore dolje, zavisno koja je kategorija u pitanju. Budva je dosta skuplja od nas, sad ne znam za Lazura, oni su jedno vrijeme 40 cijenama, oni su privatna firma, oni mogu da to koriguju. Mi ne možemo i ne želim da se bavim tim kalkulacijama. Uglavnom, ako ovo krene u pravcu koje je krenuo, očekujem pristupnu godinu, rekao sam, i ova cijena su sasvim prihvatljive. U svakom slučaju, mi smo se opredijelili kad damo cijenu, što nije slučaj u drugim marinama koje se bavim poslom, da cijena obuhvata sve ono što je vez, takse, struja, voda, da je u toj cijeli. I to gost jednostavno voli i onda, da kažem, mi u tom segmentu i nama je lakše. U gradskoj luci zadovoljni su trenutnom popunjenosti kapacitetima, a očekuju da se taj trend nastavi tokom cijele nautičke sezone. U Herceg-Novom trenutno boravi preko 8.000 turista, što je za oko 600 gostiju više u odnosu na isti period prošle godine. Njih 7.400 je odabralo hotelski smještaj. Kada govorimo o strukturi turista, odnosno odakle nam dolaze, prvenstveno gledajući i uzeći u obzir i hotele i privatan smještaj, najviše gostiju u Herceg-Novom momentalno boravi upravo iz regiona, dakle Srbije, Bosne i Hercegovine, ali svakako i zemalja Evropske unije, pa i iz Rusije. Iz turističke organizacije Herceg-Novi ističu da su veoma zadovoljni promocijom ovogodišnje ljetnje turističke ponude, koja je u prethodnom periodu predstavljena na svim najvažnijim sajmovima turizma u regionu. Posljednje učešće na sajmovima obilježili su nastupi u Bijeljini i Sarajevu istovremeno u periodu od 25. do 27. aprila, gdje smo promovisali sve ono što nas tokom ljetnih mjeseci očekuju u Herceg-Novom. Dakle, kompletnu ponudu grada sa svim festivalskim ponudama, onim što ludi naša zaleđe, polostrvo Luštica, sve aktivnosti, odnosno atrakcije grada. Tako da, generalno gledajući, uzevši u obzir sve ono što smo imali kao promociju na nastupima, na sajmskim nastupima od početka godine, negdje smo ubeđenje na osnovu povratnih informacija da će ovo biti zaista sezona za pamćenje. Prema podacima turističke organizacije u našem gradu trenutno je 634 domaća gosta, dok se oko 7300 stranaca odlučilo za odmor u Herceg-Novom. U okviru projekta Volim Kotor, turistička organizacija ovog grada u saradnji sa opštinom Kotor i Sekretarijatom za urbanizam, stanovanje i uređenje prostora predstavila je maketu starog grada sa bedemima koja je rađena u skladu sa javnim pozivom za raspodjelu sredstava za odabir projekata valorizacije kulturne baštine. Maketa je predstavljena kao dio niza aktivnosti kojima Kotor obilježava 21. maj, Dan nezavisnosti.
Najprije želim da uputim komplimente umjetniku koji je ovo dijelo stvorio, Gonzu, i zaista da kažem da je Stari grad Kotor repliciran u detalje i mislim da će ova maketa služiti na ponos gradu, ali ne radi se ovdje samo o maketi, radi se o jednom trendu. Dakle, imamo tu namjer, odnosno sa ovim danas mislim da smo je potpuno ispunili, da svaki kutak našeg starog grada koji je bio u decenijama iza nas gotovo zapušten, da mu vratimo neki novi život, da mu damo jedan novi izgled i da ga učinimo lijepim dijelom našeg grada, onako kako je naš grad lijep. Autor makete, akademski vajer Goran Moškov, ideju o ovom umjetničkom radu imao je još 2016. godine, te izrazio veliko zadovoljstvo što je maketa konačno prezentovana javnosti. Pošto dosta putujem, bavim se tim pomorac, jer kao svi iz Kotora, u svaki veći grad suđe sam vidio ovo, tako da kad sam završio akademiju, imao sam želju da napravimo nešto slično ovdje. Ovo smo počeli, mislim, realizaciju neće 2016. 17. kao ideja inicijativa prema opštini, gradonačelniku. Posle toga krenulo modelovanje u ovaj atelje. Tu, evo ga, tu nam je hotel Kataro i njihov menadžment. Oni su prepoznali ideju, tako da su učestvovali u izradi prve makete, koja je urađena u epoksi smoli, da bi nju prezentovali gradu. Posle toga smo uradili, onda je bio taj rad kod mene u atelje i livena je u Albaniji u jednu livarsku radionicu. Pa ništa, ono u suštini rađena sve skupa, 3-4 godine do realizacije, u početku, kažem, to je bilo neplaćeno, i rađena je od bronze, postament od kamena, kamen je radila porodica Franović. Na veliki značaj realizacije ovog projekta ukazali su i predstavnici turističke organizacije Kotor, koji su u saradnji sa Sekretarijatom za urbanizam, stanovanje i uređenje prostora vrijedno radili na uređenju Malog trga u Starom gradu. Ovaj prostor je inače ranije bio dosta zapušten, sada je, kao što vidite, uređen, oplemenjen, jedan lijepi zeleni kutak koji ima maketu grada, koja ima i funkciju da negdje upozna sve naše kako stanovnike, tako i turiste sa ponudom grada, odnosno sa arhitekturom grada. Također tu su i stare gravure, slika Kotora iz 16. vijeka, zatim razne druge poučne kako tekstovi, tako i ilustracije. Kutak je uređen na način da upotpunjuje turističku ponudu grada, da zaista pruža jedan lijep kutak za odmaranje, za razgledanje, za upoznavanje sa gradom preko pomenute skulpture. Prezentaciji makete prisustvovala je i Jelena Franović, sekretarka za urbanizam, stanovanje i uređenje prostora, a projekat su podržali i Kotorsko komunalno preduzeće, služba zaštite i spašavanja i vodovod Kotor. U okviru mehanizma saradnje sa zemljama centralne i istočne Europe, Kina je domaćin međunarodnoj delegaciji predstavnika medija koji će u toj zemlji boraviti do 28. maja. U studijskoj posjeti boravi 18 medijskih radnika iz Srbije, Rumunije, Poljske, Sjeverne Makedonije, Mađarske, Grčke, Hrvatske, Češke, Bugarske, Bosne i Hercegovine, Albanije i Crne Gore. Vođa delegacije, izvršni direktor radiotelevizije Herceg Novi, Gligo Tomanović, a iz Crne Gore sa njim je još i novinarka Rajka Rajičević. Nalazimo se u Cinanša, to je dio grada Guangzhoua, u provinciji Guangdong. Upravo slušamo prezentaciju o luci i zaista smo uvjereni sa svim onim što vidimo. Cilj ove posjete, koju je organizovao Sekretarijat mehanizma saradnje, je predstavljanje prave, objektivne i trodimenzionalne slike Kine. Studijsko putovanje uključuje organizovan obilazak više gradova i provincija. Delegati će, između ostalog, imati priliku da posjete Ministarstvo inostranih poslova Narodne Republike Kine, Visual Art China Group, Huawei, paviljon Međunarodnog centra za konferencije i izložbe i Institut za tehnologiju u modnoj industriji. Bogat filmski repertoar u dvorani Park nastavlja se tokom ove sedmice. U četvrtak 23. maja na programu su dva filma, Dječiji,
Izmišljeni prijatelj od 18 časova, a zatim Artur Kralj sa početkom od 20 i 30 sati. Što se tiče redovnog bioskopskog repertoara na koji smo već navikli našu publiku, uvijek imamo dio koji se tiče najmlađih. Ovoga puta to je film za najmlađe, znači ne animirani film, nego film za najmlađe koji se zove Izmišljeni prijatelji. Imamo animirani film Garfield i imamo Porodica X špijuna Šifra Bijelo, to je manga, ajmo reći animirani manga projekat. Što se tiče nečega čemu bi mogli prisustvati roditelji već pomenutih, to su Artur Kralj, film Kaskader, film Misterivači duhova Ledena prijetnja, to je nastavak već jako dobro poznatog i popularnog filma iz 90-ih godina Ghostbusters, film Prisila i nešto što naša publika pita kada će biti, a tiče se ponovo filma za naše govorno područje, a to je film za danas toliko. Cijene karata za filmske projekcije su, kaže Vukmirović, ostale iste. A što se tiče naših redovnih bioskopskih programa, tu cijene i dalje ne mijenjamo, uprkos inflaciji. Naše cijene ostaju iste za dječje filmove, animirane i crtane filmove. Cijena ulaznice je 3 eura, dok je za dugometražne filmove za stariju publiku cijena ulaznice 4 eura. Nadamo se da se to neće ni mijenjati još. Filmski repertoar tokom ovog mjeseca zaokružit će projekcija biografske drame Prisila u četvrtak 30. maja. Povodom 5 godina od osnivanja Srpskog pravoslavnog duhovnog centra Sveti Kirilo i Metodije, Srpska pravoslavna crkvena opština Kućanska organizuje 23. maja koncert Branke Zečević. Početak koncerta na platou ispred duhovnog centra Kutije u Zelenici je u 20 časova. Završena je jedriličarska regata u Marseju u Francuskoj, na regatnom polju gdje će se održati takmičenje jedriličara na olimpijadi u Parizu. Naši najbolji jedriličari, Milivoj Dukić i Ilija Marković, nastupili su u klasi Ilka 7. Dukić je osvojio 20. a Marković 37. mjesto. Eto nas u Marseju, prvoj fazi priprema i prva test event regata koja je protekla jako dobro u toj fazi gdje je Milivoj bio top 12, treća faza je 7 dana odmora, posle toga nastavljamo od 4. do 11. Isto se stavljamo na trenizima i zadnja faza je faza regatavanja kada je moš regata gdje je ikona regata predolimpijskih igara. Magic regata u Marseju okupila je 50 najboljih jedriličara svijeta u olimpijskoj klasi Ilka 7. U organizaciji jedriličarskog kluba Lahor iz Kotora 25. i 26. maja na programu jedriličarska regata Bokeških mornara, 10. memorijal Milan Tujković. Jedri se u klasama Optimist, Ilka 4, Ilka 6 i Ilka 7. Planirano je da se održi 6 jedrenja, regatno polje u akvatorijumu Risanskog zaliva. Danas je u Rumuniji počelo evropsko prvenstvo u stonom tenisu do 13 godina. Naša reprezentacija se po prvi put takmiči na ovako značajnom šampionatu. Naša delegacija velike nade polaže u miks dubl Milana Vučetića i Kalinu Božović. Ovo je prvi turnir ove veličine i ovolikog značaja za njih. Oni imaju po 10 i 11 godina, a kategorija je do 13 godina, tako da će za njih ovo biti prije svega veliko iskustvo. Nadamo se nekim novim bodovima za evropsku rang listu i ja vjerujem da će oni kao i uvijek dati sve od sebe. Ja znam da će oni kao i uvijek dati sve od sebe, jer su prosto to djeca i oni za svaki poen izgaraju i svaka pobjeda njima mnogo znači, pogotovo kad ovako mali dobiju priliku da igraju za reprezentaciju. Na prvenstvu Evrope u stonom tenisu u Bukureštu učestvuje 263 takmičara iz 29 zemalja. Na nedavno završenom prvenstvu Evrope u gađanju glinjenih golubova leteće mete trap koje je održano u italijanskom Lonatu, naši strijelci nisu ostvarili dobre rezultate koji bi im donijeli napredak na svjetskoj rang listi i bodove za olimpijadu u Parizu. Ipak, odlazak za Italiju ima višestruki značaj. Delegacija našeg streljačkog saveza obavila je niz sastanaka sa svjetskim i evropskim čelnicima u streljaštvu.
Radi se o saradnji sa predsjednikom Svjetske streljačke federacije, Italijanom Lucianom Rossijem, sa kojim sam se ja znao od ranije, jer on je vlasnik streljana pored Rima, inače predsjednik dugogodišnji Italijanske federacije za leteće mete. Stvarno moram reći da sam jako počastovan, jer da on kaže na finalu prvenstva Evrope u svečanoj loži da ja sjedim pored njega, to je za mene bilo, znao sam da me cijeni ovako, ali baš toliko stvarno, i to sam mu i rekao. Na toj bazi razvijamo i dalje prijateljstvo koje će se reflektovati i na pomoć Svjetske streljačke federacije Streljačkom savezu Crne Gore. To je u principu iz jednog fonda koji je on obezbijedio za srednje i nerazvijene saveze u koje naš svakako spada, pomoć u opremi. Perišić se osvrnuo i na rezultate na međunarodnoj sceni i pokušaj naših strelaca da se domognu do olimpijade u Parizu. Ne može svaki put da se očekuje. Jednostavno, gdje smo očekivali 23-4 pogotka od 25, bilo je 21-2. Ovdje su otišli, što se kaže, svaku seriju bi nam otišao golub 2, i to se na kraju su bili 60 i od 105 otprilike naša dvojica, a realno ima im je mjesto u 30, u 30 do 40. Eto, Jovica Marković jednom bio 26. od 200 u svijetu, bio 18. u Europi, znači imamo mi taj materijal da tražimo wild kartu i tako ćemo je aplicirati. Predsjednik Streljačkog saveza Crne Gore Nikola Perišić za kraj napominje da pored Trapaša Iva Stanišića i Jovice Markovića koji se nadaju wild kardi za olimpijadu u Parizu, najbolja crnogorska streljašica Nevena Šaranović u disciplini vazdušni pištolj na narednom takmičenju u Minhenu traži bodove i normu za olimpijadu u Parizu.